Zbog nadmudrivanja i politike uslovljavanja već godinama u Federaciji Bosne i Hercegovine imamo za posljedicu nepotpunu federalnu vladu, ali i blokadu u popunjavanju Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. I bez obzira na mnogobrojna insistiranja i potpredsjednika federacije da se imenovanje izvrši, to za predsjednika federacije Marinka Čavaru neće biti moguće sve dok ne bude parlamentarne većine. Ove njegove izjave u posljednje vrijeme o kojima govori da on nije imenovao sudije zato što nema parlamentarne većine je apsolutno smiješno, jer to što u ovom momentu postoji ili ne postoji parlamentarna većina ne može ga amnestirati na način da on ne obavlja svoje ustavom propisane poslove. Ustavni sud prema Ustavu Federacije broji 9 sudija, od kojih 4 suca nedostaju. Rade na ivici kvoruma i u otežanim uslovima. Nepopunjavanje Ustavnog suda Federacije dovelo je do toga da već više od 3 godine ne funkcioniše ni Vijeće za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa. Trenutni sastav Vijeća za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine je u sastavu od 4 sudija, što za posljedicu ima nemogućnost rada od 30.6.2019. godine. A zbog nerada vijeća na čekanju su i predmeti za koje je pokrenut vitalni nacionalni interes. Takvih je 6, i to pretežno pokrenutih od skupštinskih klubova, u ovom slučaju Tuzlanskog i Bosansko-Podrinskog kantona, naglašavaju iz Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Pravni stručnjaci poručuju da ako bi jednom od preostalih 5 sudija prestao mandat iz bilo kojeg razloga, onda bi se ozbiljno dovelo u pitanje funkcionisanje i postojanje Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Stvar je vrlo ozbiljna, jer je riječ o instituciji koja je jako važna sa stanovišta očuvanja ustavnosti kao vrhunskog pravnog principa u svakoj zemlji, pa tako i u Bosni i Hercegovini i u entitetu Federacija Bosne i Hercegovine. Dakle, na sceni je potpuna destrukcija institucionalnog sistema. Delegati u Domu naroda poručuju da se ovaj problem neće riješiti još izvjesni period, jer ne postoji spremnost u ovom slučaju, kako su kazali kod HDZ-a, te naglasili između ostalog da je riječ o krivičnom dijelu, jer je blokirana institucija koja štiti vitalni interes. Da unutar HDZ-a nema spremnosti i da će oni ići do kraja kad je ovaj proces u pitanju. To je znači da nećemo doći vrlo brzo do ovoga rješenja, ukoliko, kažem, ne bude nekog kvalitetnog pritiska sa strane da bi se došlo do rješenja. Meni je više problem zašto tužilaštvo u ovom momentu ne reaguje, jer se jasno radi o krivičnom dijelu u kojem mora štititi instituciju Ustavnog suda i pokrenuti postupak protiv predsjednika federacije i na taj način napraviti adekvatan pritisak da mi okončamo proceduru i dobijemo potpuno funkcionalan Ustavni sud. A tromost naših političara da rješavaju proces u Federaciji Bosne i Hercegovine ogleda se u činjenici da se na primjeru u Domu naroda nalazi 37 prijedloga i nacrta zakona koji još nikada nisu potvrđene, a ranije su usvojeni u predsjedničkom domu, poput Zakona o gasu, Zakona o prekršajima te izmjena Zakona o povoljnije penzionisanju boraca. Zaustavljen je niz drugih bitnih odluka poput strategije za razvoj federacije, ali i prostornog plana federacije. Na usvajanju u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine čeka i oko 200 izvještaja, također ranije prihvaćenih u zastupničkom domu.